Specijalna bolnica Merkur ima tradicionalno decenijsku saradnju sa Medicinskim fakultetom u Beogradu. Cilj saradnje je upravo unapređenje i dolazak profesora Zdravkovića, koji je vrstan onkohirurg poznat u Evropi sa brojnim radovima, i mi smo želeli da njegovim dolaskom obogatimo tu saradnju sa Medicinskim fakultetom i obogatimo ponudu Merkura koji Merkur vrši stalno prema pacijentima kada su u pitanju određene rizične grupe, odnosno određena patologija. Dr. Darko Zdravković, počevši od 18.3. obavljaće onkološke preglede jednomesečno u specijalnoj bolnici Merkur, u ordinaciji 139, gde je moguće i zakazati pregled. Ukoliko bude potrebe za češćim dolaskom doktora, moguće je i češće dolazak pacijenata. Kažem da patologija dojke je jedan veliki problem danas, i ako imate jednog takvog stručnjaka koji će ovde obaviti klinički pregled i uraditi ultrazvuk i eventualno odrediti, znači, neku dalju proceduru u dijagnostici, eventualno u terapiji, znači praktično sve na jednom mestu pacijent sa tom problematikom može da reši. Endokrinolog dr. Bratislav Milovanović kaže da je preventivni pregled najbolje uraditi kako bi se omogućila rana dijagnostika, zato upućuje. No i poziv pacijentima koji imaju taj problem mogu da se prijave, znači, preko naše službe prijave preko centrale Novog Merkura i ambulante u 139, gde će zakazati pregled za subotu za prvi konsultativni pregled kod profesora Zdravkovića. Pored onkološkog pregleda koji je moguće uraditi ove subote u specijalnoj bolnici Merkur, možete se uputiti i kod specijaliste dermatologa kod koga se zakazuju pregledi jednomesečno. Sve informacije možete dobiti pozivom broja telefona 036 515 5159.